Beograd, oktobar 1944. godine. Prestonica tadašnje okupirane Jugoslavije pretvorena je u plamenu arenu urbanog rata koji je trajao punih 8 dana. Gradom koji je pod nemačkim terorom patio 1287 dana odjekuju tupi udari teške artiljerije, reski rafali i lomljava stakla. Kroz ruševine i gust crni dim koji obavija ulice napreduju udarne grupe jugoslovenskih partizana i teški tenkovi Sovjetske crvene armije. U srcu ove istorijske oluje, na osmatračnici između Brankove i Pop Lukine ulice, stoji čovjek čije naređenje pokreće desetine hiljada boraca. Njegovo ime je Peko Dapčević. Iznad čitave operacije, koja je predstavljala jednu od najvećih i najznačajnijih bitaka na Balkanu tokom Drugog svjetskog rata, stoji upravo ovaj 31-godišnji partizanski general. Josip Broz Tito poverio je komandovanje snagama koje su imale istorijski zadatak: ući u glavni grad, slomiti nemački otpor i uspostaviti politički i vojni temelj nove države upravo njemu. Poveravanje ovakve operacije mladom komandantu pokreće čitav niz istorijskih pitanja. Ko je bio čovjek kome je poverena sudbonosna bitka za Beograd? Zašto je Tito verovao baš Peku Dapčeviću? Koliko je njegova uloga bila presudna, a koliko je oslobođenje Beograda zavisilo od sirove snage Sovjetske crvene armije? I na kraju, zašto je jedan od najslavnijih ratnih komandanata, čije su divizije zauzele Terazije, kasnije tiho nestao iz samog vrha jugoslovenske vojske? Pre nego što krenemo u duboku analizu njegovog životnog i ratnog puta, pretplatite se na kanal, lajkujte ovaj video i u komentarima napišite kog jugoslovenskog generala iz Drugog svjetskog rata smatrate najvažnijim i najsposobnijim vojnim liderom. Da bi se razumeo čelični karakter i vojnički genije Peka Dapčevića, potrebno je vratiti se na njegove početke, u surove crnogorske kršave koji su rađali ljude vične oružju i borbi. Rođen je 25. juna 1913. godine u selu Ljubotinj, nedaleko od Cetinja, u tadašnjoj kraljevini Crnoj Gori. Potiče iz ugledne svešteničke porodice Jovana Dapčevića, u kojoj je odrastao sa 3 brata, Vladom, Dragom i Milutinom, i sestrom Danicom. Odrastanje u crnogorskom društvu obeleženom tradicijom, siromaštvom i neprestanim političkim previranjima rano je usmjerilo mladog Peka ka buntovnim i revolucionarnim idejama. Nakon završene gimnazije na Cetinju, Peko se tokom studentskih dana aktivno uključuje u komunistički pokret, koji je u to vreme nudio radikalan odgovor na društvenu nepravdu i autoritarnost jugoslovenske monarhije. Član Komunističke partije Jugoslavije postaje već 1933. godine kao 20-godišnjak. Zbog svog ilegalnog rada, organizovanja demonstracija i otvorenog suprotstavljanja državnom aparatu, brzo je dospeo pod strog nadzor policije i tajnih službi. Tokom studentskih demonstracija biva i ranjen, što je bila prva krv koju je prolio za revolucionarne ideale, ali i iskustvo koje ga je pripremilo za surove uslove ilegalnog rada i neprestanog rizika. Pravi vojnički preobražaj Peka Dapčevića dogodio se na poljima Španije. Kada je 1936. godine buknuo španski građanski rat, Komunistička partija Jugoslavije pozvala je svoje članove da se kao dobrovoljci priključe odbrani Španske republike od fašističkih snaga generala Franka. Odlazak u Španiju bio je ilegalan poduhvat visokog rizika, ali i svedočanstvo o fanatičnoj odanosti ideji. Peko Dapčević tamo stiže 1937. godine i stupa u redove internacionalnih brigada. Španija je bila surov poligon na kojem su jugoslovenski komunisti učili moderno ratovanje. Upravo na tim bojištima Peko je stekao neprocenjivo praktično iskustvo u koordinaciji jedinica, organizovanju odbrane pod stalnim udarima nadmoćnije avijacije i artiljerije, kao i u izvođenju brzih protivnapada. Tokom dvogodišnjih borbi, Dapčević brzo napreduje u hijerarhiji i dobija čin kapetana Španske republikanske armije. Njegova hrabrost i energija bile su očigledne,
ali su plaćene teškim povredama. Ranjen je 3 puta, od čega 2 puta u glavu, ali je svaki put uspevao da preživi i vrati se na prve linije. Nakon poraza Republike 1939. godine, Peko biva zatvoren u koncentracionom logoru Girs u Francuskoj. Iz logora uspeva da pobegne i da se preko ilegalnih kanala vrati u Jugoslaviju 1940. godine. Povratak grupe iskusnih vojnika, poznatih kao Španci, bio je od presudnog značaja za partiju. Oni su bili elita, prekaljeni ratnici koji su znali kako se vodi rat protiv tehnički superiornijeg i bolje opremljenog neprijatelja, što će se pokazati već naredne godine. Napad sila osovine na Jugoslaviju u aprilu 1941. godine zatekao je Peka u Crnoj Gori, gde se odmah aktivno uključio u pripreme za oružani otpor. Tokom 13. julskog ustanka 1941. godine, pod njegovom direktnom komandom uništena je motorizovana kolona, a potom i motorizovani bataljon italijanske divizije Messina, što je predstavljao jedan od prvih velikih vojnih uspeha ustanika na jugoslovenskom tlu. Njegov vojnički karakter počeo je jasno da se ocrtava kroz brojne operacije. Peko Dapčević nije bio salonski general koji je naređenja izdavao iz bezbedne pozadine. Bio je dinamičan komandant koji je lično obilazio prve linije fronta i ulazio u najrizičnije situacije kako bi podigao moral boraca. Istovremeno pojedini istoričari navode da je Dapčević bio duboko impresioniran i opijen žestinom i titanskom borbom, ali i prilično neosetljiv na žrtve koje su se događale pod njegovom komandom, posmatrajući rat kroz prizmu velike istorijske neminovnosti u kojoj nevinih nema. Dapčevićevo napredovanje kroz partizansku vojsku bilo je munjevito. U avgustu 1941. godine postaje član i zamjenik komandanta glavnog štaba Narodno-oslobodilačkih partizanskih odreda Crne Gore. Kada je u junu 1942. godine formirana 4. proleterska crnogorska udarna brigada, Peko je imenovan za njenog komandanta, vodeći je kroz epski pohod u Bosansku krajinu. Već u novembru iste godine, kada se formiraju prve velike partizanske divizije, on preuzima komandu nad 2. proleterskom divizijom. Pod njegovom komandom ova jedinica učestvuje u najtežim iskušenjima na jugoslovenskom ratištu, uključujući epske bitke na Neretvi i Sutjesci 1943. godine. Kroz ove sukobe, Peko je izgradio ogroman ugled kod vrhovnog komandanta Josipa Broza Tita, ali i kod najvišeg partijskog rukovodstva. Tito je u Dapčeviću video pouzdanog operativca koji je spajao špansko vojničko iskustvo, ličnu hrabrost i gvozdenu političku odanost partijskoj liniji. Peko je uživao visok stepen slobode u taktičkom rukovođenju jedinicama, ali je uvek nepokolebljivo pratio strateške zamisli vrhovnog štaba i Titove političke ciljeve. Oslobođenje Beograda u jesen 1944. godine nije bilo samo vojno pitanje. Beograd je bio glavni grad predratne Jugoslavije, politički simbol i budući centar nove države. Onaj ko bi prvi ušao u grad imao bi ogroman vojni i propagandni značaj, diktirajući uslove pod kojima će se formirati nova vlast. Nemačka komanda Jugoistoka ulagala je izuzetne napore da zadrži komunikacione pravce kroz Srbiju kako bi omogućila bezbedno povlačenje oko 350.000 vojnika grupe Armija E iz Grčke. U septembru i oktobru dolazi do realizacije operativnih dogovora između Tita i sovjetskog rukovodstva o zajedničkom nastupanju. Prvu armijsku grupu NOV je pod komandom Peka Dapčevića sačinjavale su 1. proleterska, 5. krajiška i 6. lička divizija. Sa sovjetske strane udarnu snagu predstavljao je 4. gardijski mehanizovani korpus Crvene armije pod komandom general potpukovnika Vladimira Ždanova. Istorijski izvori jasno ukazuju da je oslobođenje Beograda bilo zajednička operacija jugoslovenskih partizana i sovjetskih jedinica. Uloga Crvene armije bila je presudna u pogledu teške artiljerije i oklopnih snaga
koje partizani nisu posjedovali u toj meri. Ipak, saradnja dvojice generala Dapčevića i Ždanova bila je ključna za uspešan ishod. Ždanov je uoči borbi samouvereno izjavio da će već sutradan piti čaj na terazijama u hotelu Moskva, ali ulične borbe koje su usledile pokazale su svu surovost urbanog ratovanja. Nemačke snage su organizovano i srčano branile svaku kuću i raskrsnicu. Borbe su se vodile za važne objekte poput železničke stanice, Kalemegdana i Palate Albanija. Upravo kod Palate Albanija odvijale su se najdramatičnije scene. Borci 4. bataljona 6. crnogorske udarne brigade prodirali su kroz neprijateljsku vatru. Među njima je bio i mladi puškomitraljezac Miladin S. Petrović, rođen 1922. godine u selu Nepričava kod Lajkovca, koji je u torbi nosio svilenu trobojku sa petokrakom. Komandant major Sava Mašković mu je prethodno naredio da zastavu čuva kao glavu na ramenima sve do vrha najviše zgrade u Beogradu. Miladin se uspešno probio do vrha palate, istakao zastavu u sumrak 19. oktobra, ali je pod njom teško ranjen. Preživeo je te povrede da bi tragično poginuo na Sremskom frontu u decembru iste godine. Ulične borbe su obeležile i akcije poput spasavanja Savskog mosta od strane penzionisanog učitelja Miladina Zarića, koji je presekao kablove na nemačkim minama i sprečio njegovo rušenje. Beogradska operacija je zvanično završena 20. oktobra 1944. godine, kada je Peko Dapčević raportirao Titu rečima: "Druže vrhovni komandante, Beograd je oslobođen." Naslovna tvrdnja da je Dapčević Titu doneo Beograd jeste dramatična metafora, jer pobjeda nije bila delo jednog čoveka, već hiljada jugoslovenskih i sovjetskih vojnika koji su podneli ogromne žrtve. Poginulo je blizu 3000 partizana i oko 1000 crvenoarmejaca. Ipak, Peko Dapčević je postao glavno lice te pobjede, proglašen za prvog počasnog građanina Beograda i opevan u narodnim pesmama. Tito je u oslobođeni grad stigao 9 dana kasnije, 29. oktobra. Na Savskoj obali ga je dočekao Peko Dapčević i odveo ga do vile u Užičkoj ulici broj 15, gde se na ulazu još uvek nalazila tabla sa natpisom "Štab generala Peka Dapčevića". Kada mu je Peko rekao da će Tito tu živeti, vrhovni komandant mu je odgovorio da će Peko živeti preko puta. Mnogo kasnije, Pekov sin Vuk je svedočio da je general tek naknadno shvatio kako je Tito tom odlukom želeo da ga drži na stalnom oku i pod stalnom kontrolom. Nakon trijumfa u Beogradu, Peko Dapčević preuzima komandu nad novoformiranom prvom armijom Jugoslovenske armije, sa zadatkom da nastavi potiskivanje nemačkih snaga ka zapadu. Pred njim se našao Sremski front, utvrđena nemačka odbrambena linija koja je štitila povlačenje nemačke grupe Armija E i povezivala italijansko bojište sa odbrambenim sistemom Trećeg rajha. Borbe na ovom frontu trajale su od 23. oktobra 1944. do 13. aprila 1945. godine, predstavljajući najdužu i najkrvaviju bitku na tlu Jugoslavije. Sremski front i danas izaziva duboke istorijske polemike i kontroverze u pogledu vojne opravdanosti i visoke cene u ljudskim životima. Partizanske jedinice, vične gerilskom i manevarskom ratovanju, odjednom su se suočile sa klasičnim rovovskim frontom i dobro utvrđenim sistemom nemačkih bunkera i minskih polja. U tim borbama učestvovao je veliki broj tek mobilisanih, vojnički neiskusnih mladića iz Srbije i Crne Gore. Kritičari navode da je frontano jurišanje na dobro opremljenog neprijatelja odnelo previše mladih života i da su gubici prve armije, koji su iznosili između 14 i 30 hiljada poginulih boraca, bili preveliki za samu završnicu rata. Sa druge strane, zvanična vojna historiografija naglašava da je proboj Sremskog fronta bio strateški neophodan kako bi se sprečilo konsolidovanje nemačkih snaga i omogućilo potpuno oslobođenje zemlje i spajanje sa savezničkim snagama na severu Jadrana. Po završetku rata,
Peko Dapčević nastavlja svoj uspon u vojnoj hijerarhiji nove jugoslovenske armije. Završio je prestižnu Višu vojnu akademiju Vorošilov u Moskvi, unapređen je u čin general pukovnika i u januaru 1953. godine postavljen na funkciju načelnika generalštaba JNA. Činilo se da je njegova pozicija u samom vrhu države i vojske neupitna. Međutim, politički potresi brzo su počeli da nagrizaju njegovu karijeru. Tokom dramatičnog sukoba sa Staljinom i donošenja rezolucije Informbiroa 1948. godine, porodica Dapčević se našla pred strašnim iskušenjem. Pekov mlađi brat, Vlado Dapčević, također istaknuti revolucionar, odlučno se izjasnio za rezoluciju Informbiroa i stao na stranu Sovjetskog saveza, što su učinili i brat Milutin i sestra Danica. Vlado je uhapšen i doživeo je tešku sudbinu zatvaranja i progona, dok je Peko morao javno da demonstrira svoju apsolutnu odanost Titu i partijskom vrhu. Iako je aktivno učestvovao u pripremama odbrane zemlje od potencijalnog sovjetskog napada i tesno sarađivao sa zapadnim saveznicima, senka bratovljeve izdaje i sumnjičavost tajnih službi ostale su trajno iznad njegove glave. Karijera Peka Dapčevića u vojnom vrhu završila se znatno ranije nego što se moglo očekivati, a uzrok nije bio vojnički neuspeh, već društveni skandal i ljubavna priča koja je uzdrmala same temelje tadašnje jugoslovenske političke elite. Godine 1952. u Dubrovniku general se zaljubljuje u 17 godina mlađu glumicu Milenu Vrsajkov, koja je kasnije postala velika zvezda jugoslovenskog filma. Njihov brak, sklopljen sredinom 50. godina, naišao je na žestoku i surovu osudu partijske vrhuške. Žene visokih funkcionera, nekadašnje partizanke, organizovale su tihu kampanju mržnje i ogovaranja protiv Milene, šaljući joj anonimna pisma puna uvreda i tretirajući je kao uljeza i buržoasku pretnju partijskom moralu. Ova situacija duboko je pogodila njihovog bliskog prijatelja i kuma Milovana Đilasa. Revoltiran licemerjem nove crvene buržoazije, koja je uživala u vilama na Dedinju, a moralisala o drugarskoj skromnosti, Đilas piše i u časopisu Nova misao objavljuje čuveni tekst Anatomija jednog morala. U tom tekstu je ogolio snobizam i malograđanštinu vladajuće klase, otvoreno braneći Milenu i Peka. Tekst je u vrhu partije protumačen kao direktan napad na politički sistem i moralnu čistotu revolucije, što je dovelo do istorijskog pada i smene Milovana Đilasa sa svih funkcija. Peko Dapčević se našao u izuzetno teškoj poziciji. Iako se distancirao od Đilasovih političkih stavova, njegova sudbina bila je zapečaćena. Već u aprilu 1955. godine demobilisan je iz aktivne službe u činu general pukovnika, što je lično podneo kao veliku degradaciju. Sklonjen je u diplomatiju i postavljen za ambasadora u Grčkoj, čime je trajno neutralisan njegov uticaj na vojsku i odbranu zemlje. Odnosi između preživelih generala bili su obeleženi prećutnim rivalstvima, ali i dubokim razlikama u poreklu i karakteru. Dok je Koča Popović bio nadrealista iz bogate beogradske buržujske porodice, koji je vozio skromnog spačeka, Peko je bio dete iz crnogorskog sela koje je vozilo džip, često se pretvarajući da je sopstveni šofer, kako bi izbegao formalnosti i družio se sa običnim ljudima. Ipak, obojica su bili osnivači fudbalskog kluba Partizan i delili su jedinstvenu pripadnost generaciji koja je iznela najteži teret rata. Peko Dapčević je preminuo 10. februara 1999. godine u Beogradu, neposredno pred početak NATO bombardovanja, duboko pogođen raspadom države za čije se stvaranje borio tokom čitavog svog života. Njegovo nasleđe ostaje složeno i višeslojno. Da li mu se pripisuje više zasluga nego što je realno imao? Istorijska svedočanstva potvrđuju da je njegova najveća snaga ležala u retkoj kombinaciji vojničkog znanja stečenog u Španiji, lične hrabrosti i sposobnosti da u ključnim trenucima donosi sudbonosne odluke koje su menjale tok operacija. Njegova slava na Terazijama bila je zaslužena, iako je pobedu delio sa hiljadama palih boraca.
Vratimo se ponovo na sliku oslobođenog Beograda tog 20. oktobra 1944. godine. Grad je bio razoren, ulice pune ruševina, a pobjeda skupo plaćena. Tito je dobio glavni grad iz kojeg će uskoro upravljati novom Jugoslavijom, dok je Peko Dapčević postao general, čije će ime zauvek ostati vezano za 20. oktobar. Peko Dapčević nije sam oslobodio Beograd, ali je bio čovek kome je Tito poverio da povede jugoslovenske snage u bitku koja je odlučivala ko će ući u glavni grad kao pobednik. Tog oktobra 1944. godine Peko je izvršio zadatak zbog kojeg će njegovo ime ostati zapisano u istoriji. Da li je Peko Dapčević bio najveći jugoslovenski ratni komandant ili je njegova slava pre svega nastala zahvaljujući pobedi u Beogradu?